Dobroveče, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Neslaganje o izboru novog rukovodstva Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine urodilo velikim nepovjerenjem radnika. 1. aprila poskupljuje struja kupcima prve tarifne grupe iz kategorije ostala potrošnja koje snabdjeva Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina sutra predaje odgovore na upitnik Evropske komisije za pripremu mišljenja o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Evropska komisija zatražila pravdu za Kucijaka, novinara koji je s djevojkom pronađen ubijen u njihovoj kući. Još nije poznato kada će biti izabran novi predsjednik Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Radno predsjedništvo bi nastavak prekinutog kongresa za izbor predsjednika trebalo zakazati u narednih mjesec dana. Izbor je još više razjedinio krovnu instituciju koja bi trebala da se bori za prava radnika ove zemlje. Nisu u stanju osigurati ni kvorum sopstvenog sindikata. Kako će se boriti za prava radnika ako se bave sobom? Lični interesi ispred radničkih prava dugo su već na sceni Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Dva kandidata, Šatorović i Kurić. Podsjećamo, nijedan nije dobio potrebna 62 glasa da bi zauzeo funkciju još aktualnog predsjednika Ismeta Bajramovića. Kvorum je, kako kažu, opstruiran kada je Kurić u prvom krugu glasanja dobio 61 glas, zbog čega su pojedini sindikati napustili kongres i time ga ostavili bez drugog kruga glasanja. Struje i pristalice sa obje strane međusobno se optužuju za bliskost strukturama vlasti. Kada su saopšteni rezultati izbora, određene grupacije sindikata napustile kongres. Jednostavno tada, kada smo došli do drugog kruga glasanja, nismo imali dovoljan broj delegata. Trebalo je 82 delegata da budu prisutna, a nas je ostalo samo 70. Prije samog kongresa, neposredno pre početka kongresa, Samir Kurtović je sazvao svoje delegate, podrže Ređu Kurića suprotno odlukama koje su donijeli najviše organi javne uprave. I to je cirkus u kojem ja nisam želio sudjelovati. Da prostora i sumnje za manipulacije i netransparentnost ima, potvrđuje i činjenica da je kongres na dan izbora predsjednika zatvoren za medije. Kako saznajemo, po nalogu aktuelnog predsjednika Saveza, koji je ovih dana, kako nam je rečeno, na službenom putu. Najveći problem je odsustvo nepovjerenja radnika u sindikalni pokret, tvrde iz Sindikata trgovine BiH. Oni su 2016. godine tvrde zbog ukazivanja na probleme unutar sindikata izbačeni iz Saveza. To spekulisanje ko je čiji čovjek, ko je vladin čovjek, to je neka igranka koja je imputirana kako bi se na neki način napravio alibi za lične greške, lične neuspjehe. Mislim da definitivno taj Savez samostalnih sindikata i to je između ostalog jedan od razloga našeg ličnog sukoba sa tom organizacijom, jeste jedan moment iskakanja na tržište organizacije koja je na prodaju. Podsjetit ćemo da su i Šatorović i Kurić u oči kongresa bili sigurni u svoje pobjede, a nakon poraza nijedan ne želi istupati u medijima. U narednih 30 dana može se očekivati mnogo toga. Neki sindikati čak najavljuju svoje kandidate. I dok previranja traju, radnici ove zemlje će raditi ispod norme suočeni sa kršenjem prava, čekajući da njihovi predstavnici konačno preuzmu ulogu borbe za bolji položaj radnika ove zemlje. Opširnije o ovoj temi u našem Dnevniku 3, koji je na programu u 21 čas i 50 minuta. Kupcima prve tarifne grupe iz kategorije ostala potrošnja, koje električnom energijom snabdjeva Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, 1. aprila poskupljuje struja. Naime, Regulatorna komisija za energiju u Federaciji dala je saglasnost Elektroprivredi da kupcima s priključnom snagom većom od 23 kW u prosjeku povisi cijenu za 3,6%. Prijedlog izmjena cijena na kojeg je FERC Elektroprivredi BiH dao saglasnost u potpunosti se odnosi na kategoriju ostala potrošnja. Poskupljuje tako za 3,6% struja prvoj tarifnoj grupi, odnosno potrošačima čija je priključna snaga veća od 23 kW. To su poduzeća, neki industrijski kupci, srednje i veliki, ne ogromni, recimo, koji su priključeni na srednji napon, nego su na 0,4 kW naponu, ali nisu industrijski kupci tipa aluminija i tih, znači, velikih.
U tu grupu, na primjer, spada i sam FERK. S druge strane, cijena električne energije će za 0,71% biti manja za drugu tarifnu grupu, odnosno za potrošače poput restorana, kafića, prodavnica i frizerskih salona. FERK je saglasnost za sve izmjene cijena elektroprivredi BiH dao kako bi se izbjegle nagle cijenovne promjene. Prijedlog koji je dostavljen od strane i koji smo mi analizirali jednostavno znači predstavlja jednu ispravljenu anomaliju unutar kategorije ostala potrošnja. Sve izmjene počet će se primjenjivati 1. aprila. U kategoriji domaćinstva cijena električne energije ostaje nepromijenjena. Zahtjev za jednaka prava tri konstitutivna naroda u 5 kantona federacije. Razlog je apelacije koju je zamjenik predsjedavajuće predstavničkog doma Bosne i Hercegovine Mladen Bosić uputio Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Zanimljivo je da među 5 kantona u apelaciji nema kantona 10, u kojem također nema ustavopravne jednakopravnosti Srba. Bosićev zahtjev upućen na Ustavnom sudu BiH odnosi se na 5 kantona: Posavski, Hercegovačko-neretvanski, Zeničko-dobojski, Bosansko-podrinski i Zapadno-hercegovački. Apelant traži da ispoštuju odluku Ustavnog suda BiH donesenu prije 18 godina i koja uz ustavno-pravnu jednakopravnost tri naroda u cijeloj zemlji isključuje i diskriminaciju po bilo kojem osnovu. Ja ne znam da li ste primijetili, znači ovdje postoji Bosansko-podrinjski kanton koji je priznao Srbe, već sam rekao, ali nije priznao jezik. Ima vrlo interesantne stvari, recimo da u pojedinim kantonima se spominje bošnjački jezik, hrvatski i bošnjački jezik, a u pojedinim se spominje bosanski i hrvatski jezik. Pa kad vi niste riješili pitanje kako se zove taj jezik u kantonima gdje žive Bošnjaci i Hrvati, zašto stalno to potencirate prema Republici Srpskoj? Ipak dodaje da su u Ustavu RS-a priznati jezici Srba, Bošnjaka i Hrvata, te da je kasnije to postalo političko pitanje. Ja govorim srpskim jezikom. Na srpskom jeziku jezik kojim govore Bošnjaci se zove bošnjački jezik, a nemam ništa protiv toga da svako svoj jezik zove na način kako misli i da mu u dokumentima, ukoliko ima pravo na dokumente na njegovom jeziku, stoji naziv iz njegovog jezika. Prema tome, ja sam liberalan u tom pogledu. Od Ustavnog suda očekuje da iskoriste ovu priliku i pokažu da štite odredbe Ustava u ovoj zemlji te osiguraju jednaka prava sva tri konstitutivna naroda. Negirao je bilo kakvu vezu njegove apelacije sa inicijativom koju je zastupnički dom BiH usvojio prije 7 dana, a kojom od 4 kantona, Hercegovačko-neretvanskog, Zapadno-hercegovačkog, Posavskog te kantona 10, traže ustavno-pravno, ali i stvarno poštivanje prava svih konstitutivnih naroda, uključujući i pravo na bosanski jezik te oba pisma. Tokom prošle sedmice Narodna skupština Republike Srpske usvojila je Zakon o srednjem vaspitanju i obrazovanju. Rasprava o ovom zakonu opet je dotakla pitanje upotrebe bosanskog jezika u ovom entitetu. Bosanski jezik je problem u Republici Srpskoj, smatra poslanik i šef koalicije Domovina Admir Čavka. Pozvao je da prestane zloupotreba djece kada je u pitanju ovaj problem, podsjećajući da đaci iz Kotor Varoši u školama ne mogu da izučavaju bosanski jezik. Bošnjaci su se, kaže Čavka, na popisu izjasnili da je jezik bošnjačkog naroda bosanski jezik, te ne vidi šta je sporno da tako jasno piše i u novom zakonu. Postoje tri konstitutivna naroda, da se koriste tri jezika i dva pisma, ćirilica i latilica, a jezici su jezik srpskog naroda, jezik bošnjačkog naroda, jezik hrvatskog naroda. Ono što je sporno, što se danas slobodno koristi hrvatski i srpski jezik, a dakle bosanski jezik je zabranjen. U prijedlogu zakona o srednjem obrazovanju u obrazloženju piše da se u školama koriste jezici konstitutivnih naroda. Poslanici opozicije i vladajućih iz reda srpskog naroda tvrde da samo treba poštovati Ustav Republike Srpske bez dodatne politizacije. Mislim da je to politizacija, dalja politizacija kada se priča o jezicima tri konstitutivna naroda. Mislim da to treba da bude u skladu sa Ustavom i mi ćemo što se tiče tog člana ostati pri tome. Nisam ja, da kažem, ekspert ili stručno lice za tu vrstu oblasti, ali ono što kao obrazovan čovjek razumijem, bojim se da ovdje neka druga pozadina. To je moje stav i moje lično mišljenje, jer ako se svi pozivaju na Ustav, onda u Ustavu jasno piše, znači, jezik srpskog, hrvatskog i bošnjačkog naroda. Ako jezik srpskog naroda
srpski ako je jezik hrvatskog naroda, hrvatski ako je jezik bošnjačkog naroda, bošnjački, onda ne vidim otkud odrednica bosanski. O zakonu o srednjem obrazovanju ministar prosvjete i kulture Dane Malešević nije htio da razgovara pred kamerama federalne televizije. Također podsjećamo da nije došao ni na sastanak u Zvornik gdje su ga pozvali, jer 19 djece iz tamošnje područne škole nije pohađalo nastavu od početka drugog polugodišta, upravo jer su njihovi roditelji tražili da im djeca uče bosanski jezik. Evropska akademija Banjalučke biskupije organizovala je okrugli sto o temi Hrvati katolici u entitetu Republika Srpska u Bosni i Hercegovini, stanje i perspektive. Istaknuto je da se smanjuje broj Hrvata na području RS-a i to između ostalog zbog sistemskog onemogućavanja povratka te da nedostaje veća pomoć političkih predstavnika Hrvata. I kad vi napravite projekciju stanovništva, dakle, vi vidite zapravo da, recimo, hrvatska populacija u RS-u može praktički nestati u sljedećih 10 godina, jel? A da se u sljedećih 10 godina, dakle, hrvatska populacija BiH može smanjiti za 120 tisuća ljudi ili preko 120 tisuća ljudi. U OSCE-ovom monitoringu pravosudnih procesa organizovanog kriminala i korupcije u Bosni i Hercegovini iznesene su ozbiljne primjedbe na strukturu optužnica te na način vođenja istražnih procesa. Između ostalog, analizirani su i sudski postupci koji su vođeni protiv Dragana Čovića, Nedžada Brankovića i Edhema Bičakčića. Optužnice su temelj na kojima se zasniva slučaj tužilaštava. Međutim, kako je navedeno u analizi OSCE-a, optužnice koje se podižu u slučajevima kriminala i korupcije su manjkave. To je uočeno i u slučaju protiv Dragana Čovića i drugih koji su bili optuženi za nezakonitu prodaju dionica HPTA Mostar. U optužnici se ne spominje zakon koji reguliše ovu materiju, odnosno zakon o privatizaciji preduzeća u federaciji. Umjesto toga, prema navodima optužnice, inkriminisane radnje izvršene su protivno odluci o uslovima privatizacije koju je izdala vlada federacije, koja međutim ne može predstavljati zakonski osnov za prodaju dionica. Iz Centra za edukaciju sudija i tužilaca federacije kažu da navedena analiza OSCE-a neće biti ni prva ni posljednja koja će ukazivati na nedostatke u pravosudnim procesima. Postoji realna situacija da je teret dokazivanja, da je ljestvica za dokazivanje podignuta, da je zahtjev za kvalitetom dokaza su viši nego ikad, da je sud u Strasbourgu, sud za ljudska prava jednostavno u pitanju legalnosti dokaza po svim pitanjima ljudskih prava koje se vode u krivičnom postupku zaista zaoštruje kriterije, da je to sve ono što treba u našu svakodnevnicu, našu praksu unijeti. Nije samo problem pisanja optužnica, već i paralelno vođenje istraga. Tako u slučaju Čovića istraga kružila od kantonalnog do državnog tužilaštva i nazad. Ukazan je problem na strukturu optužnica poput slučaja Edhem Bičakčić i Nedžad Branković, odnosno da je naredba za provođenje financijskog vještačenja sadržavala i pitanja koja nisu bila direktno vezana za optužnicu. Financijske istrage, organizirani kriminal, kompjuterski kriminal, sve su to stvari na koje treba obratiti pažnju, koje zaista traže specifična znanja od tužilaca, koji često nemaju jednostavno vremena od broja predmeta u kojima se nalaze, možda nemaju ni dovoljno vremena da se specijaliziraju koliko bi htjeli da steknu ta specifična znanja, jer to neke stvari kao što su financijske istrage zaista nisu neke stvari koje učite ni na pravnom fakultetu, ni na pravosudnom. Tužioci trebaju poboljšati kvalitet optužnica, a sve pod nadzorom glavnih tužilaca, navedene u preporukama OSCE-a, što bi nesumnjivo utjecalo i na konačne sudske ishode predmeta organizovanog kriminala i korupcije. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker u Podgorici je izjavio da je prirodno mjesto zemalja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji, ali da će učlanjenje zavisiti od napora svake zemlje pojedinačno. Tokom obraćanja u Crnogorskom parlamentu Juncker je pozvao opoziciju da se vrati u Skupštinu i ocijenio da je važno uspostavljanje dijaloga i nova svježina zbog cilja kakav je pristupanje Evropskoj uniji. Crna Gora je pokazala snažnu volju da pristupi Evropskoj uniji, ocijenio je predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker tokom posjete Podgorici. U obraćanju zastupnicima Crnogorskog parlamenta, među kojima nije bilo opozicije, Juncker je podsjetio na put koji je prošla Crna Gora u protekli skoro 12 godina od sticanja nezavisnosti, navodeći da je u tom periodu postala članica UN-a, MMF-a, Svjetske trgovinske organizacije i NATO-a, te da je sad na putu prijema u Evropsku uniju. Nisam došao da dajem prazna obećanja ili da dajem lekcije. Ne mogu da vam dam precizan datum, to zavisi od vas samih. Konačni rezultat zavisi od vas i vaših napora.
Rekao i da 2025. godina koja se spominje u strategiji Evropske komisije u Zapadnom Balkanu nije precizan datum očekivanog prijema u Evropsku uniju, već samo perspektiva kako je treba ići. Radi se o dubokom angažmanu i to potvrđuje i podrška opozicije kada je riječ o putu ka Evropskoj uniji. Ovaj angažman ne treba da slabi, ali ne treba pomiješati brzinu i kvalitet reformi posebno krucijalnih, reforme pravosuđa, borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala i poštovanja nezavisnosti medija. Crnogorski premijer je mišljenja da Juncker svojim dolaskom jača poruke i strategije Evropske unije za Zapadni Balkan. Najvažnija poruka je da će Zapadni Balkan biti dio Evrope i da ćemo na tome raditi kako mi u regionu, tako i Evropska unija. Marković je kazao da su eurointegracije i stabilizacije ekonomije ciljevi njegove vlade koja će, kako je kazao, biti fokusirana na poglavlje 23 i 24 o vladavini prava, borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. A sutra će predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović i predsjedavajući savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denisa Zvizdić svečano predati odgovore na upitnik Evropske komisije za pripremu mišljenja o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Odgovori će biti uručeni predsjedniku Evropske komisije Jean-Claude Junckeru, s kojim u posjet u našoj zemlji dolaze i potpredsjednica Evropske komisije i visoka predstavnica za spoljne poslove i bezbjednostnu politiku Federica Mogherini i evropski komesar za politiku proširenja i susjedstva Johannes Hahn. Hrvatska vlada je za novog povjerenika u Agrokoru predložila Fabrisa Peruška, a za njegovu zamjenicu Irenu Weber. Nakon što je prošle sedmice Ante Ramljak podnio ostavku, vlada je danas i formalno Trgovačkom sudu u Zagrebu predložila njegov opoziv te predložila imenovanje novog povjerenika i njegove zamjenice. Fabris Peruško je član uprave Tiska, njegova zamjenica Irena Weber trenutno je savjetnica vanredne uprave za imovinski portfelj u Agrokoru. Investitor iz Italije, Ferreto Group, ovih dana u Usori privodi kraju prvu fazu gradnje fabrike za izradu skladišnih regalnih sistema u kojoj će posao do kraja godine dobiti 180 radnika. U prvoj fazi investirano je više od 7,5 miliona eura. Tim povodom firmu su posjetili ambasador Italije u Bosni i Hercegovini te federalni i premijer Zeničko-Dobiskog kantona. U Usori je za pola godine na 16.900 metara kvadratnih nikao kompleks za proizvodnju skladišnih, regalnih i poličnih sistema, gdje već radi više od 80 radnika. U toku je izgradnja nove hale površine 4.000 kvadrata. Do kraja ove godine planiramo da izađemo na 180 do maksimalno 200 ljudi ukupno kada popunimo kompletan proizvodni kapacitet. Ova firma će za sada uposliti 200 radnika uz oko 10.000 ljudi u BiH koji rade za italijanske firme, što je za Italiju kao prijatelja Bosne i Hercegovine veoma važno. Grupacija osim u Italiji posjeduje proizvodne kapacitete u Indiji, Meksiku, Egiptu i Kini. 95% proizvodnje iz fabrike u Usori namijenjeno je za izvoz. Mi kao izvozom orijentisan kanton svakako ako je 90% proizvoda za izvoz i time smo ponosni i svakako da na to računamo. U početku proizvodnje u novoj izgrađenoj fabrici prisustvovao je prvi čovjek federalne vlade. Najbolji način da se poboljša ekonomska situacija i smanje socijalna davanja je razvoj privrede i ekonomska aktivnost, poručio je premijer Fadil Novalić. Vi ste svjedoci da je ovih novih 37.000 zaposlenih u našoj privredi u zadnje 2,5 godine dalo jedan efekat da više nemamo problem kašnjenja penzija, da nemamo više problem zdravstva koji smo imali, da nema više kašnjenja države sa uplatama. U narednih 3 do 5 godina ovdje planiraju izgradnju još oko 35.000 kvadratnih metara proizvodnih prostora u kojima će biti uposleno 400 novih radnika. Hitne, a ne redovne sjednice vlade federacije održavane su jer nije bilo nekih izraženih tačaka koje bi trebalo razmatrati. Premijer federacije Fadil Novalić kaže da će već od naredne sedmice biti održavane redovne sjednice. Bila je hitna sjednica i ove sedmice nemamo jer je 1. mart praznik, da kažem, nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Već sljedeće sedmice će biti sasvim normalna vlada. Politički sukobi u Republici Srpskoj, koji traju od samog početka aktuelnog mandata,
kulminirali su prošle godine, te je narušen normalan rad entitetskog parlamenta. U posljednjih 7 godina nisu zabilježeni loši rezultati rada vlade i Narodne skupštine RS-a. Rezultati su monitoringa CCI-a. Prema svim parametrima, Narodna skupština Republike Srpske u 2017. godini bilježi loše rezultate. Usvojeno je samo 33% zakona koji su bili u planu. Čak 65 od 97 planiranih zakona nije usvojeno. Najveći dio budžeta odlazi na rashode za lična primanja zaposlenih, odnosno 65%. Od 83 skupštinska poslanika, 53 profesionalizovalo je svoj status, što predstavlja skoro 2/3. Najlošiji rezultat u aktuelnom mandat ostvaren je u realizaciji zakona. Narodna skupština Republike Srpske je u 2017. godini usvojila svega 42 zakona, što je za 15 manje nego u prethodnoj godini, 2016. Intenzitet rada vlade ovog entiteta u kontinuiranom je padu, dok je broj utvrđenih zakona najmanji u posljednjih 7 godina. Pad intenziteta nije se negativno odrazio na produktivnost, ali kvantitet ne znači nužno i kvalitet, poručuju iz Centra civilnih inicijativa. I dalje sve nade polaže u nove kredite. I sve se teže vraćaju stari. Plan je da se u 2018. godini za otplatu dugova izdvoji 755 miliona konvertibilnih maraka, što je skoro četvrtina od ukupnog budžeta za ovu godinu. Vlada Republike Srpske i dalje krši zakon o ravnopravnosti spolova. Žene u ovoj instituciji zauzimaju manje od četvrtine mjesta. Iz Centra civilnih inicijativa naglašavaju kako bi obje ove institucije trebalo da se fokusiraju na ključne probleme građana te prestanu doprinositi konstantnom dizanju tenzije u zemlji. Ono što je u subotu obećao, danas je ispunio načelnik Istočnog Novog Sarajeva. Polijepljeni su plakati na zgradi opštine sa likom osuđenog ratnog zločinca, bivšeg generala Vojske Republike Srpske Ratka Mladića u boji. Tom prilikom načelnik Ljubiša Ćosić je rekao: "Ono što je naše, to ću uvijek podržavati i braniti." Završena je istraga Haškog suda o samoubistvu Slobodana Praljka. Nije utvrđen bilo kakav propust službe osiguranja i protokola Haškog suda. Analizom je utvrđeno da je tvar koju je uzeo Praljak kalijev cijanid. Praljkova advokatica Nika Pinter je izjavila da još jednu istragu vodi holandska policija. Vodeći mediji u Slovačkoj objavili su da je organizovani kriminal možda umješan u ubistvo istraživačkog novinara Jana Kucijaka i njegove djevojke Martine Kusnirove, koje je šokiralo ovu zemlju. Tijela su pronađena u njihovoj kući blizu Bratislave. I Evropska komisija zatražila je pravdu za Kucijaka. Prema preliminarnim rezultatima istrage, ubistvo se desilo između četvrtka i nedjelje, i to iz pištolja, no tek će se autopsijom precizno utvrditi vrijeme smrti 27-godišnjeg Jana Kucijaka i njegove djevojke Martine Kusnirove. Prema izjavama komšija, par se nedavno doselio u kuću nedaleko od Bratislave, te su planirali vjenčanje u maju. Ubistvo je izazvalo oštre reakcije slovačke, ali i evropske javnosti, jer je gotovo nezamislivo ubistvo novinara u nekoj od članica Evropske unije. Brisel je zatražio pravdu za Kucijaka. Ukoliko se ispostavi da je ovo učinjeno u vezi sa radom ubijenog novinara i njegove djevojke, garantiram da ću napraviti pakao. Sve će biti učinjeno da bi se to razjasnilo, jer nije moguće reći da smo pravna i demokratska država, a da se ovo dešava ovdje. Istražitelji su već izuzeli određene video snimke, te se uz druge forenzičke nalaze nadaju novim informacijama u vezi sa ubistvom. Na pronalasku ubica insistira i slovački državni vrh. Vlada je raspisala nagradu od 1 000 000 eura svakoj osobi koja pruži bilo kakve relevantne informacije koje će dovesti do hapšenja, optužbe i osude počinitelja ovog ubistva. Kanadski novinar koji boravi u Slovačkoj, Tom Nicholson, je rekao za slovački dnevni list SME da je bio u kontaktu sa Kucijakom prije njegove smrti i da je on radio na priči o mogućoj umješanosti italijanske mafije u prevaru u vezi sa subvencijama Europske unije na istoku Slovačke. Svi naši timovi prikupljaju što je moguće više dokaza. Blisko ćemo sarađivati sa sajtom Actuality, čiji je kolega bio Jan Kucijak. Želimo da počinitelj ovog dvostrukog ubistva bude uhapšen što je prije moguće. Kucijak je prvi novinar koji je ubijen u Slovačkoj. Izvještavao je o slučajevima pronevjere u kojoj su umiješani biznismeni povezani sa vladajućom partijom i drugim političarima u Slovačkoj. Bivši predsjednik Republike Hrvatske Stjepan Mesić odbio je titulu počasnog građanina Sarajeva koju dodjeljuje Gradska uprava Sarajeva.
Kako nam je rekao vijećnik u gradskom vijeću Velija Katica, na sutrašnjoj sjednici raspravljaće o tituli počasnog građanina Sarajeva, te nam nije mogao službeno potvrditi da je Mesić nagradu odbio. Stjepan Mesić za federalnu televiziju rekao da je za kandidaturu saznao iz medija, te da mu se niko nije službeno obratio. Nije preostalo ništa drugo, jer i Pamuk i ja dolazimo iz različitih oblasti. Ja sam političar, on je književnik, nismo u nikakvoj korelaciji i ja sam smatrao da je nezgodno da ja tu nagradu primim ako Orhan Pamuk je nije primio, koji je književnik, koji je Nobelovac. Zbog snijega i niskih temperatura u Unsko-sanskom kantonu još je na snazi obustava nastave u svim školama. U Sazinu je zbog snježnih nanosa proglašeno stanje elementarne nepogode. U kantonu 10, nakon višednevnog snježnog nevremena, stanje se normalizuje, pa će učenici osnovnih i srednjih škola nakon dvodnevne pauze sutra ponovo u školske klupe. U mreži večeras gledajte o Mirsadu Kukiću i SDA, smjenama, ucjenama, moći i raščišćavanju odnosa Kukić-SDA. Kako islamska zajednica uvučena na poligon za potkusurivanje, a vjernici ostali u labirintu. Šta traži Dragan Čović, a kome Dragan Lukač namješta poslove? Tender za radare u RS-u pod radarom mreže. Jesmo li nakon 26 godina zarobljeni? Koliko je Bosna i Hercegovina nezavisna između istoka i zapada? Mreža je na programu nakon dnevnika. Toliko u dnevniku. Sportske novosti saznajte od Lemane Rašić. Hvala na pažnji i doviđenja.